zapravo ste dobili u materijalu jedan primjer zapisnik. Nemamo taj jedan klasični zapisnik koji je pravo. Dakle, zapisnik jednog osnovu svojene prolazimo na dnevni red. Nekada ste također dobili u materijalu sa 14 tačaka, jer ima nekih predloga za dopunu, ali izdobno da mi nemamo reda. Nema stavljena vlasa na dnevni red i cijeli koji je pravo. Smatram da je naš grad ima puno mogućnosti, da može mladima da pruži jedan kvalitetan život i da je bitno da se ovdje mladi ljudi ovdje zadrže i da oni koji odu nedavno u školu da nam se vrati da zajedničkim snagama, znači i od grada mi ćemo još boljim mjestom za život. Zato je i važno da se ovdje usvoje ovo odluku o pristupnom izradi strategije za mlade i lokalnog akcionog plana za mlade. Strategija bi bila značajna period od 5 godina, 2025. do 2028. u skladu sa nacionalnom strategijom i u skladu sa planom razvoja grada. Bio bi formiran, odnosno formirat će se koordinacioni tim iz redova predstavnika gradske uprave, veća, javnih ustanova, regionalne razvojne agencije Jug. Uključit će se znači sektor civilnog društva koji će nadzirati proces izrade strategije, ali smatram da je jako važno da se čuje glas mladih, šta je ono što ovom gradu, sa kakvim izazovima, sa kakvim problemima se oni ovdje susreću, šta je ono što je ovdje dobro ili što bi moglo da se unapredi, a to će se postići naravno samo na komunikaciju sa njima, na okruglim stolovima, tribinama, raznim anketama i tako dalje. Dakle, prostor i igralište ispred dvorana Kej, a rezervno zborište je ispred sportskog centra, omladinskog sportskog centra ovdje u Pirotu, kako se su. Tu je definisano tačno kako i na koji način štab za vanredne situacije vrši pozivanje za mobilizaciju, kako i na koji način, znači to je u vanrednom stanju i u ratnom stanju, i kako se vrši aktiviranje samih jedinica u slučaju vanrednih događaja i vanredne situacije. Dakle, mi na neki način sad imamo sastav u mirnodopskim uslovima i sastav u mobilizaciji kada svakog pripadnika zauzima svoje boje. Samo ministarstvo prosvete je sprovodilo određenu kampanju i daje podršku gradovima i opštinama koji su u mogućnosti da sa privatnim predškolskim ustanovama sklope određen neki vid saradnje, neki vid javno-privatnog partnerstva kako bi se smanjio broj upisane dece u predškolske ustanove. Mnogi gradovi opštine su uspostavili ovakav vid saradnje na korist pre svega djece i roditelja. E, znate da predškolski prethodnim godinama da smo uložili značajna sredstva u rekonstrukciju i opremu dodatnog radnog prostora u predškolskoj ustanovi, da se broj vaspitnih grupa povećao sa 32 na 38, da se broj upisane djece povećao sa 884 pre nekoliko godina na 2019. ove godine, ali sa druge strane i povećava se značajno i broj zahteva od strane roditelja za upis djece, pre svega na celodnevni boravak. Ova odluka dakle stvara jedan osnov za buduću eventualnu saradnju sa privatnim predškolskim ustanovama, a osnov te saradnje je taj da bismo mi kao grad
finansirali i boravak djece u predškolskoj ustanovi na osnovu utvrđene ekonomske cene u javnoj predškolskoj ustanovi. Dakle, 80% od utvrđene ekonomske cene plaćali se i za boravak djeteta u privatnoj predškolskoj ustanovi.